Traženje oprosta je lijek za tugu, brige, nedaće i nesreće. Istikvar, to jest traženje oprosta za grijehe, je zasigurno djelotvoran lijek za grijehe, neimaštinu, sušu, a i za razne bolesti. Zato nam je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da u svim prilikama izgovaramo estagfirullah, pa bi on govori: o ljudi, tražite od Allaha oprosta i pokajte mu se, ja oprost u svakom danu zatražim i po stotinu puta, hadis bilježi Muslim. Znajmo da su to riječi zbog kojih kiša pada i odlazi siromaštvo, a zato postoji puno dokaza, pa ćemo sada navesti neke od ajeta, hadisa i savjeta po pitanju traženja oprosta. Hasan el Basriju, dolazio je čovjek i tužio se da kiša nije dugo pala, pa mu Hasan reče: traži oprosta za grijehe. Dolazi mu drugi i tuži se na neimaštinu, a Hasan mu reče: traži oprosta za grijehe. Dolazi mu treći i tuži se da mu je žena nerotkinja, a Hasan mu reče: traži oprosta za grijehe. Dolazi mu četvrti i tuži se da mu zemlja ništa ne rađa, a Hasan mu reče: traži oprosta za grijehe. Prisutni u čudu rekoše: kako si ti, Hasane, čudan? Zar svakome ko ti se na nešto potuži, ti samo kažeš: traži oprosta za grijehe? A Hasan im na to reče: zar nikada niste čitali Allahove ajete? I Nuh je govorio: tražite oprosta od gospodara svoga, to jest izgovarajte estagfirullah, jer on doista mnogo prašta, on će vam kišu obilnu slati i pomoći će vas imanjima i sinovima i daće vam bašće i rijeke će vam dati. Sura Nuh 10-12 ajet. Ako želimo biti sretni i zadovoljni, izgovarajmo često estagfirullah, to jest tražim oprost od Allaha. Jer Allah Đelešanhu kaže: od gospodara svoga oprosta tražite i pokajte se, on će vam dati da do smrtnog časa lijepo proživite. Sura Hud 3. ajet. Ako želimo da se sačuvamo od nesreća i katastrofa, izgovarajmo često estagfirullah. Jer uzvišeni Allah u časnome Kur'anu kaže: Allah ih nije kaznio jer si ti među njima bio, i Allah ih neće kazniti sve dokle neki od njih mole da im se oprosti. Ako želimo oprost za grijehe, uvećanje dobrih dijela i povećanje ugleda, izgovarajmo često estagfirullah, jer uzvišeni Allah kaže: i recite: oprosti, oprostit ćemo vam grijehe vaše, a onima koji čine dobra djela dat ćemo i više. Sura El-Bekare 58. ajet. Ako nas pritisnu brige, tuga i nedaće, izgovarajmo često estagfirullah, Allah oprosti, pa će Allahovom milošću i dozvolom istikvar odagnati oblake tuge i od nas otkloniti svaku brigu. Sada ćemo navesti nekoliko kuranskih ajeta koji nas uče traženju oprosta i pokajanju. Gospodaru naš, mi zaista vjerujemo, pa oprosti nam grijehe naše i sačuvaj nas patnje u vatri. Sura Ali Imran 16. ajet. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe naše i pređi preko ružnih postupaka naših i učini da poslije smrti budemo sa dobrima. Sura Ali Imran 193. ajet. Gospodaru naš, oprosti nama i braći našoj koja su nas u vjeri pretekla i ne dopusti da u srcima našim bude imalo zlobe prema vjernicima. Gospodaru naš, ti si zaista dobri i milostivi. Sura Al-Hašr 10. ajet. Gospodaru moj, oprosti meni i roditeljima mojim i onome koji kao vjernik u moj dom uđe, i vjernicima i vjernicama, a nevjernicima samo propast povećaj. Sura Nuh 28. ajet. Gospodaru naš, oprosti meni i roditeljima mojim i svim vjernicima na dan kad se bude račun polagao. Sura Ibrahim 41. ajet.
Načini traženja oprosta i pokajanja zabilježeni su i u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ćemo ovdje navesti neke od hadisa. Tražim oprost od tebe, Allahu, osim kojeg drugog Boga nema, živog i postojanog, održavatelja, i tebi se kajem. Allahu moj, ti si gospodar moj, nema Boga osim tebe, stvorio si me i ja sam rob tvoj. Tebi sam obavezu i obećanje dao u granicama mogućnosti svojih. Tebi se utječem od zla djela koja počinih. Priznajem tvoje blagodati prema meni, kao što priznajem i grijehe svoje. Stoga molim te, oprosti mi, jer grijehe ne oprašta niko osim tebe. Allahu moj, ti si moj gospodar i ja sam rob tvoj. Prema sebi sam nepravdu učinio i priznajem grijeh svoj. Samo ti možeš grijehe oprostiti, zato mi molim te, gospodaru, oprosti. Allahu moj, uistinu sam se mnogo ogriješio prema sebi, a grijehe ne oprašta niko osim tebe, pa te molim, oprosti mi svojim oprostom i smiluj mi se. Ti si oprostitelj samilosni. Allahu moj, molim te, oprosti mi, smiluj mi se, zaštiti me i opskrbi me. Allahu moj, molim te, oprosti mi, smiluj mi se, uputi me, zaštiti me i opskrbi me. Allahu moj, molim te, oprosti mi, smiluj mi se, uputi me i učini neovisnim, zaštiti me, opskrbi me i uzdigni me. Allahu moj, molim te, oprosti mi grijehe moje, učini i prostranom kuću moju, rahatlukom za ukućane i musafire, i učini beričetnom opskrbu moju. Gospodaru moj, molim te, oprosti mi i primi pokajanje moje, jer ti si zaista onaj koji pokajanje prima i koji je milostiv. Allahu moj, molim te, oprosti mi moje ranije grijehe i one kasnije, one što počinih potajno i one na javi, one u kojima nisam imao mjere, kao i one o kojima ti znaš bolje od mene. Ti unaprijeđuješ koga hoćeš i ti unazađuješ koga hoćeš. Nema Boga osim tebe. Nema Boga osim tebe, neka si slavljen ti. Doista sam bio od griješnika. Allahu moj, utječem se tebi od prestanka tvojih blagodati, od nestanka tvoga blagoslova, od iznenade nesreće i svakog tvoga nezadovoljstva. Amin. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi na pravi put, da nam grijehe oprosti, da nam podari svaki hajr i dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.